Dobroveče, vi pratite vesti na programu radio i televizije Stara Pazova za 9. mart 2021. godine. Prema poslednjem preseku u Srbiji je od posledica zaraze koronavirusom preminulo 20 osoba, a zabeleženo je 4576 novih slučajeva zaraze, od testiranih 16816 osoba. Na respiratorima se nalaze 189 pacijenata. Porast broja zaraženih učenika COVID-19 nije alarmantan i nema razloga za bilo kakvu bojazan, poručio je ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Branko Ružić, koji je rekao i da bi sledeća sednica kriznog štaba trebalo da se održi za 2 do 3 dana. U poslednjih nekoliko dana beleži se očigledan porast broja inficiranih COVID-19 u Staropazovačkoj opštini, što se povezuje i sa blizinom dva najveća grada, odnosno svakodnevnom komunikacijom građana sa Beogradom i Novim Sadom, koji prednjače po broju novozaraženih. Juče je polovina testiranih dobila pozitivan nalaz testa, kažu nadležni u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, njih 38. Broj pacijenata koji se dnevno javlja u COVID ambulantu u Staroj Pazovi premašuje 120. U COVID ambulanti rade 3 ekipe medicinara, 2 u prepodnevnoj smeni, 1 u popodnevnoj. U Staropazovačkoj opštini do sada je u imunizaciji učestvovalo više od 7.500 osoba, uglavnom starijih sugrađana koji su primili vakcinu, odnosno neki već i revakcinu. Na punktu za vakcinaciju radi se dvosmenski svakodnevno, a imunizacija se vrši i vikendom. Vesti iz zemlje. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je razgovarao danas sa predsjedavajućim i srpskim članom predsjedništva Bosne i Hercegovine Miloradom Dodikom uoči poseta koje ih očekuju u narednom periodu. Predsjednik Srbije boravit će u poseti Ujedinjenim Arapskim Emiratima i Bahreinu. U republičkom budžetu Srbije ostvaren je suficit od 13,3 milijarde dinara na kraju januara 2021. godine, objavilo je Ministarstvo finansija. Javni dug Srbije iznosio je 27,14 milijardi evra na kraju januara 2021. godine, što čini 53,7% bruto domaćeg proizvoda. Naplaćeni su prihodi od 110,7 milijardi dinara, od čega su poreski prihodi iznosili 93,8 milijardi dinara. U Privrednoj komori Vojvodine danas su predstavljena 4 konkursa Pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam, objavljeni 1. marta, čija je vrednost 270 miliona dinara. Cilj ova 4 konkursa je da zajedno sa merama vlade Srbije bude sačuvano što je više moguće radnih mesta. Jedan od najvažnijih uslova za učešće na našim konkursima je da narednih 6 meseci ne može da se smanjuje broj zaposlenih za više od 10% ukoliko se koriste pokrajinska sredstva, rekao je pokrajinski sekretar za privredu i turizam Nenad Ivanišević. Korpus Karde, naziv je koautorske izložbe radova dve umetnice Teodore Zanoškar i Aleksandre Simović, koja je otvorena sinoć u galeriji Mira Brtka u Staroj Pazovi. Obe su akademske slikarke, jedna iz Beograda, druga iz Požege, a zajedničko im je stvaralaštvo inspirisano ljudskim telom. Teodora Zanoškar se predstavlja aktovima velikog formata, rađenim akrilikom, istražuje telo na materijalnom, a i na misaonom planu, dok se Aleksandra Simović posvetila izradi lutaka od tekstila. Izložbu je otvorila Dragana Olović, akademska slikarka iz Stare Pazove. Izložba će biti dostupna posetiocima do kraja marta. Jedna servisna informacija. Radnici javnog komunalnog preduzeća Čistoća u petak 12. marta će u periodu od 10 do 12 časova orezivati drvored na parkingu između pošte i ulice Branka Radičevića. Mole se građani da ne parkiraju automobile na tom mestu u ovom periodu, kako bi olakšali radnicima da što pre završe posao i kako ne bi došlo do oštećenja parkiranih automobila.
Sutra u 26. kolu Košarkaške lige Srbije košarkaši Dunava u Hali Park u Staroj Pazovi od 19 časova dočekaće ekipu Vojvodine iz Novog Sada. Nakon poraza u Kragujevcu od Radničkog, Alasi su ponovo u nezgodnoj situaciji što se tiče opstanka u Košarkaškoj ligi Srbije. Posao im dodatno otežava to što košarkaši Vojvodine igraju odlično ove sezone i konstantno su u vrhu tabele. Međutim, košarkaši Dunava su umeli da pomrse račune favoritima na svom terenu, te se nadaju da će to ponoviti i ovog puta. U sredu pretežno oblačno i malo hladnije. Na severu suvo uz delimično razvedravanje, u ostalim krajevima s kišom i snegom, na planinama sa snegom uz dalje značajno povećanje, a u nižim predelima južne, centralne i istočne Srbije i formiranje manjeg snežnog pokrivača. Uveče postepeni prestanak padavina. Vetar slab i umeren, na istoku povremeno i jak, severni i severoistočni. Najniža temperatura od -4 do 2, a najviša od 2 do 9 stepeni. Bile su to vesti. Hvala vam na pažnji.